Kada nadležne zdravstvene institucije daju preporuku, uvijek se vode time da su bezbjednost, sigurnost i efikasnost zagarantovani. Što se imunizacija adolescenata protiv infekcije COVID-19 tiče, epidemiološkinja Marija Božović naglašava da je akcenat na djeci koja su u većem riziku oboljevanja od ostalih, onoj koja mogu dobiti teži oblik kliničke slike i koja u porodici imaju članove familije sa povećanim rizikom težih bolesti. Apsolutno se savjetuje da se vakcinišu. Vakcinacija osim toga se preporučuje i za ostalu decu, ali uz saglasnost pedijatra i roditelja. Znači, roditelj ukoliko želi da vakciniše svoje dete, apsolutno ima pravo na to. Znači, deca starosti od 12 do 17 godina se mogu vakcinisati ukoliko dobiju saglasnost lekara i roditelja. Za imunizaciju adolescenata protiv koronavirusa preporučuje se Pfizer vakcina. U tom smislu sada je samo ta vakcina, zato što su za tu vakcinu rađene studije na deci, ali rađene su različite, sprovedene su različite istraživanja. Znači, to su vakcine koje su, kako smo rekli na početku, i bezbedne, i efektivne, i sigurne za taj uzrast. Podgoričani različito komentarišu ovu temu. Ima onih koji su striktno protiv imunizacije djece, do ljudi koji smatraju da je to jedino ispravno rješenje. Samo za mene to nije u redu. Djeca, 12 godina samo daješ vakcinu. Ta vakcina nije bezazrena, nemojte me shvatiti pogrešno. Nisam visoko na obrazovanju, srednje obrazovanje imam, ipak nešto znam. Pa mislim da ih ne treba vakcinisati. Ja imam djecu, jedno je 12, jedno je 14 godina, mislim da neću da ih vakcinišem. Pošto se nija još nisam vakcinisao, tek posebno njih nema. Baš nema pojma, pošto je to i neispitano koliko sam čuo. Šta mislite o vakcinaciji djece od 12 do 17 godina? Pa mislim da treba da se vakcinišu sve, da to je jedino rješenje za svu ovu situaciju kakvom su. Ne znam, nema nikako ništa. Ja to ne. Ako su preporuke struke, bi struku uvijek treba slijediti i slušati. Pored adolescenata sa hroničnim komorbiditetima, Božović kaže da se pretežno vakcinišu djeca roditelja koji prate naučna istraživanja te kredibilne i zvanične informacije. Roditelji koji strahuju za zdravlje djece također se odluče na taj korak, a ima i adolescenata koji na taj način žele da zaštite svoje ukućane. Jedini zajednički stav o vakcinaciji, naglašava Božović, trebao bi da bude proces imunizacije, zaključuje.